الله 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 الله. U zadnje vrijeme imamo daje, kritikuje se i daje. Odgovaraju različito na pitanja i tako dalje. Ovo je znači samo dokaz da znači još uvijek mnoge stvari nisu kod nas znači sazrle. Da još uvijek pričamo emotivno. Daje odgovaraju različito na pitanja. A kako ti hoćeš da daje odgovaraju? Svi isto odgovaraju? Otkad su to dva ulema, dva učenjaka na zemlji isto govorila? Neka mi neko dađe dva učenjaka koji su svemu složila. To se nikad nije desilo. Znate šta je to? To je nifak. Jedan drugom unafiči, ali to nije bilo. Ili dva čovjeka općenito. Blizanci u isto vrijeme rođeni. Pet minuta između njih neće isto razmišljati. Pa kako onda razmišljaju dva alima koji gledaju šarijat širok, ljudi, tako i daja. Koji su došli nakon toga koji se gledaju tu lemu? Ima svako svoj čitija, svoj put. Neko vam dođe i kaže, ovo je, ja smatram da je ovo dozvoljeno. Neko dođe i kaže, ne, nama završiti onda pristupiti imamu. Šta je problem? Šta je problem što daje odgovaraju različito? Pa problem je u tebi zato što ti nisi osnove naučio. Uvijek ti se priča o razilaženju među ulemom, zašto se ulema razišla, kako je, da su to pitanja fikha, postoji mogućnost razilaženja ovoga, onoga i ti opet kažeš, ne, ali mi hoćemo da naše daje presude dunjaluku i da se one ujedine. Mi smo se ujedinili, hvala Allahu, na akidi. I to je ono što treba da bude. Akida je jedna, temelj akide, pitanje o akidi oko koji postoji razilaženja, i tu se možemo razići, nije problem, pitanje fikha je šire, svako ko želi istinu, želi haki, dokazuje Kur'anom i sunnetom i praksom prije generacija, Allah te poživio, ideš ispravnim putem, pa tamo i pogriješio. I uzvišeni Allah ljude nagrađuje i kada pogriješi. Ljudi često sad pitali su za pitanje ovoga, ašure. Je li bila ašura, nije li bila ašura u petak, je li bila u subota, pa ovako je, pa onako je, pa imamo, neki su slikali čak i mlađak, 15. 14. lunarne noći slikali mlađak, kažu pun je, što je dokaz da je bilo u petak, je li tako, a nije bilo u subotu, kao što tvrdi Saudijska Arabija. Kažemo lijepo, fino. Fino. Samo mlađak se gleda prvog, na početku mjeseca, ne gleda se mlađak u sred mjeseca. U tome je problem. Tad kad si uslikao mlađak, trebao je ga slikati kada? Prve noći. 30. Zulhidžeta ga trebao slikati ili 29. ovisno nastup, a ne doći usred mjeseca i slikati ga. I ne trebaš se pozivati na mlađak zato što se na početku mjeseca nisi pozivao na mlađak nikako, nego se pozivaš na kalendar. Kaže ovako, kod nije problem nikakav, tako je bilo, tako je kako je bilo, bilo. Ja ne kažem da je pogodila Saudijska Arabija, da je pogodila Bosna ili Albanija, ne pričamo o tome. Saudijska Arabija nije nepogrešiva, niko nije nepogrešiv, svako može pogriješiti u tome. Oni su gledali, nisu vidjeli mlađak. A poslanik naređuje da se upotpuni tad ševal tri, da su potpuni jeli, mjesec aktuelni, da su potpuni 30 dana. Ali usred mjeseca dođeš i slikaš, onda sa sred mjeseca dokazuješ. Ne, ako hoćeš gledati mlađak, gledaj ga kako je rekao poslanik, jer tako na početku mjeseca skladaju se, onda se broje dan. Pa je razilaženje znači moguće. Dobro, ti postio petak, ja subotu, ili ja petak, a ti subotu. Kao je Boga mi, promašla te veliko dobro. Se vlade, nema ništa od toga tvoga. To je subot što ti postio, to je šubheli sve, jer ti ste u petak da postiš. A se vlade ubijeđen da je u subotu bio šta? Da je bilo dana šure. Kažemo, uzvišeni Allah nagrađuje čovjeka kad pogodi i kad pogriješi. Svako postio shodno svome ubjeđenju, ti imaš nagradu, to je bilo tvoje ubjeđenje, imaš nagradu, kao kad mi dođemo, naš četverca dođemo i ne znamo gdje je kibla, i jedan kaže ovako, jedan kaže ovako, jedan kaže ovako, jedan kaže ovako. 45 stepeni smo sve to podijelili i neće, i svi klanjaju i svi klanja zasebno. Niko ne klanja ni za koga. I kad se je završio nama, sve dođe čovjek mještanin. E, momci, hoćemo li džemat ili kažu, Boga mi, kaj mi završili? Jeste li, jesmo, imali smo jedan problem. Kakav problem? Pa kaže, nismo smogli dogoditi kible. Ili dvojica bila, jedan klanjao pravo, drugi klanjao na drugu stranu.
Kaže, pa nije, kaže, kibla ni tamo, ni vamo, kibla je tamo. Namaz ispravni jednom i drugom, niko ne mora ponavljati. Uzvišeni Allah te nagrađuje kad pogodiš i kad promašiš. Rob te nagrađuje samo kad pogodiš. Zamisli ti, ovaj šef, ti štaplerista. I ti mu tamo štaplerom se negdje i samo, a ne sad tareš mu sve, štapler, sve mu ono uništiš. Ili vozilo nekakvo u firmi. I kaže šef, šefe, ja nisam namjerno. Tako se desilo. Kaže šef, dobro, nije problem. Plaća osiguranje u redu. Idi dalje, dajte mu novo vozilo, idi dalje radu. Što mislite da kaže šef, šefe, ali može li kakva nagrada za ovo? Reće, može nagrada. Sačekaj me u hali tamo, 10 minuta, može nagrada. I onda ti dovede tamo ekipu da te odrade, jel tako? Još da te nagradim? Pogriješio i uništio mi, još da te nagradim? Gospodar te tvoj nagrađuje kada uradiš pogrešno. A bio si uvjeren da je šta? Ispravno. To je milost gospodara. Pa tako i daje mi skini ovi naše. Ovi. Kad pogriješe, vi ste tu da ih popravite svakako, da, tako da vi to analizirate. Pa kad pogriješe imaju nagradu. I ako vam se daje jednog dana ujedine i svi budu isto odgovarali na ova pitanja fikske prirode, ovako koja se elastična, znajte da vam munafiče. Jel u redu? Znajte da vam munafiče. Sve daje na sva pitanja, sve isto. I pitanje namaza i zekata i postaje hađa, sve se nikakvi razilaže i nema, znajte da munafiče. Jer to se nikad u istoriji islama desilo nije. Pa ne znam među dajama. Ali, opet kažemo tako, hvala Allahu, jel, kad su braća tu, pa oni to sve analiziraju i oni to sve gledaju, jel tako, i oni mogu ukazati, jel tako, gdje su greške. Allahu, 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 Allahu,